Dorač, gledate još jednu živu istinu u kojoj ćete večeras odmoriti od politike. Bavit ćemo se jednom drugom temom koja, valjda jedina, u hiperpolitizovanom crnogorskom društvu može da konkuriše po ne samo važnosti, po važnosti svakako, nego i po zanimljivosti, ponavljam, temi politike. To je tema zdravlja, zdravstvenog sistema. Zato je moj gost večeras dr. Kenan Hrapović, direktor Fonda za zdravstveno osiguranje Crne Gore. Dobrodošli. Dobro večer, hvala na poziv. Ljudi koji površno prate medijsku scenu, sigurno nemaju dileme zbog čega sam se odlučio da vas pozovem u goste večeras. I njima će biti jasno svakako zbog čega će prvo pitanje biti onako in medias res, što bi se rekli. Koliko je na današnji dan, imate li tu informaciju, dug fonda na čijem ste čelu? Fond zdravstva upravo prikuplja podatke od zdravstvenih ustanova o neizmjerenim obavezama iz prethodnog perioda, tako da ćemo u narednim danima imati preciznu informaciju i saopštećemo je, naravno, kao i uvijek što saopštavamo javnosti. Dakle, ono što želim također da saopštim, da to nije dug fonda zdravstva, nego dug zdravstvenog sistema, prije svega dug zdravstvenih ustanova u kojima se obaveze i realizuju i upravo u kojima nastaje taj dug zbog pružanja usluga našim pacijentima koje je fond u konačnom plaća. Sad, ja mogu da razumijem da nemate precizan podatak u ovom trenutku, ali možete li makar približno u milion dva, ajde da se napravim džek pa da kažem, tolerisat ćemo. Šta je to? O čemu se radi? O nekih 46 miliona, koliko je pominjano u više prilika u posljednje vrijeme, 50, 55, 60, preko 60 znam da ima i takvih informacija. Dakle, šta kažu vaše projekcije na osnovu dosad prikupljenih podataka? Ajde tako formuliš. S obzirom da kao odgovoran čovjek i čovjek na funkciji koju pokrivam kao direktor Fonda zdravstva, nikada do sad nisam davao neke okvirne procjene, odnosno neke procjene koje se ne temelje i baziraju na tačnim podacima. Tako i ovaj put zaista ne bih saopštavao neke podatke koji nisu egzaktni i tačni, upravo iz razloga da se možda ne bi oni komentarisali u javnosti, kao što se u konačnom neki drugi podaci pokušavaju prezentovati na sasvim suprotan način. Ajde da sačekamo, evo kažem, to je par dana u pitanju, dobit ćemo zvanične podatke. Dobro, da li je iznos duga takav da dovodi u pitanje kvalitet zdravstvenih usluga građanima Crne Gore? Ono što bih saopštio jeste da, što sam i prethodnih godina saopštavao, da će Fond zdravstva i ja na njegovom čelu učiniti sve da zdravstveni sistem funkcioniše stabilno i dosljedno kao što je i prethodnih godina. I to smo u stvari radili svih prethodnih godina kada je i bio evidentan dug koji sam naslijedio kad sam došao u Fond zdravstva. To je pitanje, kako je nastao taj dug? Svi smo imali prilike, ili makar veliki broj ljudi koji nas gledaju, imaju priliku da vidi, da čita, da sluša polemiku o tome kako je nastao dug. Pa evo, kažem, koristit ću isključivo tačne, precizne i relevantne podatke. Dakle, kada sam došao u Fond zdravstva 2010. godine, sačekao me dug od 31 milijona eura. Dakle, te godine fakture koje su prispjele za plaćanje u Fondu zdravstva su iznosile 189 miliona eura, a budžet te godine je bio 158 miliona eura. Prostom matematičkom računicom, kada od 189 oduzmemo 158, dobijamo iznos od 31 milijon eura duga. To je egzaktan podatak. Ja sam u pripremi emisije vidio to saopštenje fonda, držim u glavi taj podatak, čak se sjećam i da se tu pominje nekih oko 2,5 miliona za neke druge obaveze, pa bi to onda bilo ne 31, nego 33,5. Ali isto tako znam da je vaš prethodnik na čelu fonda onako rezolutno saopštio da je dug 2000, imam čak te tu podatke, 10. i 2011. vlada izmirila svojim odlukama. Da je dug bio u početku 16 miliona, kraju 2009. da je nakon toga smanjen na 11 miliona i, ponavljam, on tvrdi da duga na startu 2011. nije bilo, vi kažete da je bio 31 milion eura. Postoji li
neki dokument koji bi presudio u toj vašoj polemici, tipa završnog računa ili nečeg sličnog? Prvo da kažem, podatke koje neko koristi i neko nabavlja, odakle me apsolutno ne interesuju, ne bih ih komentarisao. Ono što želim da saopštim, da su to egzaktni i tačni podaci koji su sadržani u izveštaju o poslovanju fonda. Izveštaj o godišnjem poslovanju fonda je predmet rasprave na sjednicama Upravnog odbora fonda. Svaki izveštaj usvaja Upravni odbor fonda, takav izveštaj šaljemo Ministarstvu zdravlja na dalju nadležnost, a Ministarstvo zdravlja u okviru svojih izveštaja šalje takve objedinjene izveštaje vladi i konačno vlada usvaja takve izveštaje. Kućete egzaktniji podatak da takve dokumente usvaja vlada Crne Gore. Dakle, jednostavno rečeno, ti su podaci jedini validni i valjani. Ostalo je sve u domenu nekih špekulacija koje, kažem, ne bih komentarisao. Dakle, postoji dokument validan u formi završnog računa ili čega već, gdje piše da je 2010. dug Fonda zdravstva, dubioza, bila 31 milijuna eura. Tako je. Dakle, gdje se može? Izvještaj... Postoji li na internetu? Ili naravno. Svaki godišnji izvještaj i svaki dokument o poslovanju Fonda zdravstva je javni dokument i nalazi se na sajtu Fonda zdravstva. Znači, radi se o godišnjem izvještaju o poslovanju fonda koji, ponavljam, usvaja Upravni odbor Fonda zdravstva, Ministarstvo zdravlja i šalje vladi na nadležnost. Ono što je još jedan kao dokument, kad već pitate koji, na osnovu koga se to može potvrditi, jeste da Fond zdravstva kvartalno šalje podatke o neizmirenim obavezama u zdravstvenom sistemu Crne Gore. I Ministarstvo zdravlja i Ministarstvo financija. To su sve podaci koji su lako provjerljivi. Jedan od mojih prethodnih saradnika prije, sad se već ne sjećam, tri recimo ili četiri mjeseca, u ovoj emisiji je ustvrdio da je dug Fonda za zdravstveno osiguranje 46 miliona, da se nagomilao u prethodne tri godine, dakle 15. 14. 13. ili možda godina dana ranije, nije bitno na kraju na koje se tri godine mislilo, u svakom slučaju, dakle, u vrijeme kad ste vi na čelu fonda. Da li je taj podatak u dugu većem 15 miliona od ovog što tvrdite da je bilo u momentu kad ste preuzeli fond, 31. Da li je taj podatak tačan? Dakle, jako je nekorektno iznositi podatke da se neko upoznaje sa dugovima fonda u zadnje dvije ili tri godine. Kad pominjem, ti podaci postoje od 2010. godine, od kako sam ja na čelu fonda, i upoznajem sve relevantne institucije u sistemu zdravstva o dugovima u Fondu zdravstva. Ono što je također kao pokazatelj jako bitan jeste da je Fond zdravstva svake godine tražio realan budžet za funkcionisanje zdravstvenog sistema. Ono što su realne činjenice jeste da mi nismo dobijali ta sredstva koja su bila zaista neophodna, što je realno stanje zdravstvenog sistema. Ove dakle, godine je to 181 milijon. Samo da dam još jedan podatak, da je nama svake godine u prosjeku da 12 miliona eura manje opredeljivano od strane Ministarstva financija za stabilno funkcionisanje zdravstvenog sistema u Crnoj Gori nego što su realne potrebe. Dakle, kad se nagomilaju tih 12 miliona u posljednjih 5-6 godina, dobit ćete upravo tu informaciju koju ste pitali. 12 miliona puta 5, to je bilo 60. Ali ja nemam namjeru da sad izigravam revizora, neću da izigravam istražitelja. Zanima me princip. Ako je dug bio 31 milijon 2010. a sad je recimo 46 milijon gore dolje, 50, nebitno. Znate šta je meni tu ključno? Kako vi možete da se pružate preko gubera? Na osnovu čega vi trošite više para nego što vam je budžetom opredijeljeno? Evo sad ću to vam objasniti. Dakle, zahvaljujući saradnji Fonda zdravstva i vlade Crne Gore, vlada je prepoznala taj problem kao zaista urgentan i vlada je nekoliko puta do sad reagovala preuzimanjem dijela, velikog dijela tih dugova i plaćala dobavljačima. Kažem, izvorno taj dug nastaje u zdravstvenim ustanovama. Ono što se također želi plasirati u javnosti, plasira se u javnosti, je li da je fond taj koji pravi dugove, fond taj koji je uzrok svih tih dubioza u sistemu zdravstva itd. itd. Da to nije tačno, potvrđuje i najnoviji izvještaj glavnog budžetskog inspektora Ministarstva financija, koji je poslat u Fond zdravstva u novembru prošle godine, znači prije 2-3 mjeseca,
po nalogu ministra zdravlja da kontroliše zakonitost poslovanja Fonda zdravstva i namjensko trošenje sredstava. Znate koji su nalazi koji je budžetski, glavni budžetski inspektor donio? Nalaz, samo ću neke saopštiti. Tu imam taj nalaz, koliko želite da vam kasnije dam. Ja jednostavno teško da mogu sad u toku dakle, emisije prvo, čitati, ali pretpostavljam da prva, je dostupan svakome koga zanima. Tako? Prva konstatacija, tako je, apsolutno javni dokument. Prva konstatacija je da je Fond zdravstva sve radi u skladu sa zakonom i budžetska sredstva koristio namjenski. Tačka. Drugi zaključak, izvinjavam se, drugi zaključak, da su neizmirene obaveze koje postoje u sistemu zdravstva uzrok nedovoljno opredjeljenih sredstava Fondu zdravstva za poslovanje. I treći zaključak, jedan od zaključaka svakako jeste da izvorno trošak nastaje u zdravstvenim ustanovama, a ne u Fondu zdravstva. Dakle, izvještaj glavnog budžetskog inspektora koga je poslao u kontrolu, u inspekciju, ministar zdravlja, demantuje sve ovo što se priča zadnjih mjeseci. Samo pitam, kako ide procedura? Da li vi potrošite to, kad kažem vi, zato što ste vi tu kao direktor Fonda zdravstva, a mislim na kompletan sistem, dakle i ustanove i sam fond. Da li vi tražite odobrenje, čini mi se logičnim, od ministra financija, kažete fali će nam 10 miliona, 3 miliona, 7, 15 miliona, pa onda uz njegovo odobrenje ili već koga nadležnog u vladi potrošite ili napravite taj dug ili se do kraja godine ispostavi da je zaduženo više nego što je budžetom odobreno, onda to fakturišete vladi, obavijestite vladu i vlada to svojim odlukama onda pegla. Pa evo, dakle, svake godine prilikom koncipiranja budžeta za narednu godinu postoje pregovori između Fonda zdravstva i Ministarstva financija, gdje je uključeno i Ministarstvo zdravlja. Svake godine fond zahtjevom traži ono što je realna potreba zdravstvenog sistema. A drugo je ono što mi dobijemo od strane vlade, odnosno Ministarstva financija. I mi smo se u Fondu zdravstva ponašali upravo sa globalnom situacijom koja je zadesila. Djelo je malo nelogično, izvinjavam se što vas prekidam. Vlada, na kraju to platite, plati. Tako je. Zašto onda to odmah kad je podjela budžeta ne prebaci sve što su, kako vi kažete, realne potrebe, nego ide u te varijante. Evo vam sad 180 miliona, pa ćemo vam tih 12, 10, koliko god što potrošite preko kasnije odlukom. Tehnički mi djeluje malo... Upravo su to intencije bile Fonda zdravstva. Dajte realan budžet. Da se ne bi dešavalo da svake godine vlada ipak mora da plati taj, odnosno neko mora da plati taj trošak, a to je vlada preuzimanja svojih obaveza. Dakle, to je ključno i ono što moram... Niste mi rekli samo da li kad potrošite to što ste dobili iz budžeta, obavijestite nekoga u vladi, ministra financija, recimo, da ćete sad morati da uđete u crveno ili apsolutno, na kraju godine? Apsolutno, apsolutno. Dakle, ponavljam, kvartalno Fond zdravstva obavještava Ministarstvo zdravlja i vladu Crne Gore preko Ministarstva financija o obavezama koje su u zdravstvenom sistemu Crne Gore. To vas pitam zato što je bilo izjava da je vlada mimo očiju javnosti pokušala da sanira dubiozu fonda. Apsolutno netočno. Vlada sve radi transparentno kao što radi i Fond zdravstva. Dakle, to su transparentni javni podaci koje mi dostavljamo vladi i vlada na osnovu tih podataka iz provjera kroz Ministarstvo financija opredeljuje budžetska sredstva kojima se plaćaju obaveze prema dobavljača. E sad, kad kažete vlada, član vlade, aktualni ministar zdravlja, pogledao sam jedan intervju koji je dao relativno nedavno agenciji Mina. On kaže da naš sistem zdravstva troši mnogo više nego što bi trebalo s obzirom na to koji kvalitet usluge pruža građane. To je ocjena koja bi mogla se ili morala da se razumije kao kritika, packa na vaš račun. Pa nije to packa na moj račun, to je, ako je packa u stvari, to je packa na zdravstveni sistem kojim rukovodi upravo ministar zdravlja, aktuelni. Ono što je jako važno da istaknem da je aktuelni ministar saopštavao niz takvih primjedbi tokom njegovog mandata, evo već skoro godinu dana. Ono što sam ja tražio i zahtijevao i molio u konačno, više puta, čak i na sjednicama vladinih komisija, da se samo da dokaz za tako nešto. Do sada, u ovom periodu, ja nijedan dokaz nisam dobio za tako nešto. To vas pitam, čak i za crnogorske standarde, ta komunikacija, dva čelna čovjeka, dvije ključne instance u sistemu zdravstva, nije uobičajena. Da li se odražava na saradnju fonda i ministarstva? Što se tiče Fonda zdravstva, apsolutno ne. Sve zahtjeve Ministarstva zdravlja fond apsolutno promptno odrađuje i odgovara njima.
Pogledao sam jedan primjer te neobične komunikacije. Ministar tvrdi da je u sistemu ušteđeno nekih milion eura, da je četvrtinu manje onih koji su išli na liječenje u inostranstvo, samo pogledam, ne pogriješim, pardon, četvrtinu manje onih koji su išli na liječenje u Srbiju, a 19,5% manje onih koji su u ostatak inostranstva upućeni na liječenje. Onda se oglasio fond saopštenjem u kome se kaže da, uštedili smo milion tamo, ali smo zato 900.000 eura više platili privatnim ustanovama u Crnoj Gori. Svakog mjeseca fond šalje ministarstvu detaljne, tačne, precizne podatke o upućivanju pacijenata crnogorskih osiguranika i u privatne ustanove u Crnoj Gori i u ustanove van Crne Gore. Dakle, to je jedna detaljna, obimna informacija koja se, ponavljam, svakog mjeseca dostavlja Ministarstvu zdravlja. E sad, ako neko izvuče samo dio podataka i saopšti javnosti, vjerovatno zbog nekog populizma, a neće da saopšti stvarne podatke, kompletno činjenično stanje, onda ja nemam odgovor na to pitanje. Da je ministar tendenciozan u ovom slučaju u odnosu na fond, pa evo, čak možda samo na vas. Zadržat ću se samo na tim populističkim informacijama. Dakle, trebalo je saopštiti da je u privatne ustanove u Crnoj Gori, u istom tom periodu koji se saopštava, upućeno 860 pacijenata više u 2015. nego u 2014. godini. A to je državu koštalo oko 900.000 eura. To su egzaktni podaci koje, ponavljam, svakog mjeseca ministar dobija u preciznom iznosu. Po mom nekom utisku, možda griješim, najviše nelagode kod vas moglo bi da izazove problematizovanje ugovora sa turskom klinikom Acibadem ili Acibadem, nisam siguran, nisam dovoljno gledao turskih serija kako se izgovara. Po ministru Šegrtu, taj produžetak ugovora je za rubriku vjerovali ili ne, ovo sam citirao. Zašto ste vi produžili taj ugovor? Da budem potpuno tu do kraja jasan. Fond zdravstva je potpisao ugovor, prvi ugovor, i produžio ugovor sa zdravstvenom grupacijom Acibadem, koja ima u svom sastavu 17 bolnica u skladu sa Zakonom o zdravstvenom osiguranju. Dakle, apsolutno na zakonit način. U tom zakonu stoji da sve ono što se ne može pružiti našim osiguranicima za liječenje u Crnoj Gori, mora se obezbijediti liječenje van Crne Gore. Drugi član tog zakona kaže da Fond zdravstva ima pravo i obavezu da potpiše ugovor sa akreditovanom zdravstvenom institucijom van Crne Gore za pružanje takvih usluga. Dakle, to je jedan element. Drugi element koji nas je rukovodio sa tim jeste da smo mi potpisali ugovor sa klinikom Acibadem za pružanje usluga za PET skener, koji apsolutno ne postoji u Crnoj Gori i ne znamo da li će ikad postojati, i drugo za pružanje usluga Gamma Knife. To su operacije neurohiruške gamma nože. Dakle, to su dvije zdravstvene usluge na koje mi upućujemo pacijente u kliniku Acibadem. Vodili smo se sa dva aspekta. Prvo, medicinski, a to znači da smo do tada, do potpisivanja ugovora sa klinikom Acibadem, slali pacijente u Srbiju, u Sloveniju, u Hrvatsku, u Francusku i čekali da naši pacijenti dobiju tu uslugu ne manje od 30 dana. Potpisivanjem ugovora sa Acibademom te usluge dobijamo u roku od 3 do 5 dana. I finansijski aspekt koji moram da pomenem jeste da smo usluge do tada plaćali u svim ovim državama u iznosu od 1200 do 1500 eura. Znate koliko smo plaćamo usluge u Acibademu? 750 eura. Znam, zato što sam pročitao saopštenje. Dakle, to je skoro duplo jeftinije. To su dva aspekta, medicinski i financijski. Kućete veći dokaz za to. I ono, izvinjavam se, gospodine Šukoviću, moram da kažem da sve ovo radimo isključivo uz saglasnost i konsultacije sa medicinskom strukom Kliničkog centra Crne Gore. Postoji li neko mjesto u inostranstvu gdje bi se isti kvalitet usluge mogao dobiti po još nižoj cijeni, recimo? Fond zdravstva je apsolutno institucija koja je otvorena za saradnju. I čekamo sve one koji žele da pruže ponudu, odnosno ugovor za pruženje tih usluga. Kako će ta ponuda doći? Raspišete tender ili neko zna da je tender stalno otvoren ili šta? Ne, ponavljam. Fond zdravstva je potpisao ugovor u skladu sa Zakonom o zdravstvenom osiguranju koji mu dozvoljava da potpiše ugovor bez raspisivanja javnog poziva. Da li neki nadležni državni organ kontrolisao taj ugovor koji ste potpisali? O svakom potezu Fonda zdravstva i o ugovorima i o ostalim djelatnostima upoznati Upravni odbor Fonda zdravstva. Pomenuo sam malo prije godišnji izvještaj u poslovanju u kome se nalaze i ove aktivnosti. O svakoj ovoj aktivnosti
permanentno je upoznavano i Ministarstvo zdravlja. I u konačnom, izvještaj budžetskog revizora, glavnog budžetskog inspektora, kojeg sam malo prije pomenuo, koji je kontrolisao i aktivnosti Fonda zdravstva u potpisivanju ugovora sa privatnim klinikama, u tom nalazu stoji da je fond radi u skladu sa zakonom. Da li je u skladu sa zakonom, ako je tačno prije svega ono što je također javnost imala prilike da čuje i pročita, da ste neposrednom pogodbu, bez tendera, sklapali ugovore sa Srpskom klinikom za očne bolesti Miloš? Na tragu tih paušalnih ocjena koje se plasiraju u javnosti u posljednje vrijeme, ponavljam, fond je u skladu sa zakonom o zdravstvenom osiguranju potpisao ugovor i sa klinikom Miloš. Znači, apsolutno zakonito. Posle tendera ili bez tendera? Zakon definiše da fond može da potpiše ugovor bez tenderske procedure. Ok, u skladu je sa zakonom, ali je bilo bez tendera. Da. Zašto? Zato što je 2011. godine došao zahtjev iz Kliničkog centra Crne Gore koji je potpisala načelnica tadašnje očne klinike i koji su potpisali 9 specijalista za očne bolesti Kliničkog centra Crne Gore, u kome kažu da usluge za koje šaljemo pacijente u državne ustanove u Srbiji nisu više na nivou kako trebaju. U kom smislu? Pacijent je slat u državne klinike u Srbiji jednom na pregled, drugi put na operativni zahvat i treći put na kontrolni pregled. 3 puta je pacijent iz Crne Gore išao na te procedure uz pratioca. Sad možete izračunati koliko je to koštalo državu Crnu Goru. Potpisivanjem ugovora sa klinikom Miloš, pregled i operativni zahvat ide u jednoj iteraciji, a kontrolni pregled se obavlja u Crnoj Gori, u našem kliničkom centru. Ne samo to, jedna ekipa, odnosno tim ljudi iz Fonda zdravstva je otišao i obišao 3 najreferentnije privatne klinike u Srbiji. Tražili smo njihove ponude, dobili ponude. Nakon tih ponuda također konsultovali struku kliničkog centra, ljude koji šalju te pacijente, znači ne šalju ih Fond zdravstva, koji šalju te pacijente na te operativne procedure u Srbiju, odnosno van Crne Gore, bolje reći, oni su isključivo pismeno zahtijevali da to bude klinika Miloš. Uz sve to, znači uz medicinsku dokumentaciju, medicinsko obrazloženje, medicinsku struku, dobili smo povoljnije uslove od klinike Miloš nego što su to druge klinike koje su dostavile svoje ponude. Znači, nije bilo tendera, bilo je više ponuda. Da. Rekli ste da je 2011. situacija u Srbiji bila takva da je Miloš bio mnogo bolji od ovoga. Od 2011. do, evo nas, februar 2016. Da li je kvalitet usluge u privatnim oftalmološkim klinikama, ili ako ih ima, možete moram priznati, ili onima koje se i time bave, bolji nego što je bio prije 6 godina. Dakle, da li je danas bolji nego 2011. Dakle, evo, ako mogu tako da kažem, najbolji odgovor na to će vam dati naši pacijenti koji dobijaju usluge i u klinici Miloš i u klinici Adžibade. Ali ostavimo to po strani. Ono što je evidentno, da je sadašnji novi direktor, nakon što je smijenjena direktorica očne klinike u kliničkom centru, dakle, novi direktor je također pisanim dopisom traži od Fonda zdravstva da se nastavi saradnja sa klinikom Miloš zato što se i dalje usluge u državnim klinikama u Srbiji ne mogu pružiti na kvalitetan način. Ono što je također bitno, moram da saopštim, jeste da su potpisivanjem ugovora na zahtjev vlade Crne Gore sa privatnim klinikama u Crnoj Gori, to su 2 klinike, klinika Kodra i klinika Optimal, značajan dio usluga se sada pruža u Crnoj Gori. To se upravo htio da vas pitam. Ako ste potpisali ugovor u skladu sa zakonom, da li ste, što je meni se čini jednako bitno, postupili kao dobar domaćin gazdujući sredstvima fonda? Dakle, da li ste, kao što ministar kaže na jednom odboru u Skupštini, sjednici odbora, jedan broj pacijenata upućivali u kliniku Miloš bez razloga i da su mogli jeftinije, jednako, kvalitetno, jednako, uspješno biti operisani ovdje? Apsolutno netačno. Dakle, samo za one usluge koje se ne mogu dobiti u crnogorskom zdravstvenom sistemu, u kliničkom centru Crne Gore, pacijenti se šalju van Crne Gore. Ali ja moram reći, gospodine Hrapoviću, da ja jednostavno ne očekujem po prirodi stvari da ministar paušalno iznese takve ocjene. Da li je neko kontrolisao sve te pojedine slučajeve pacijente koji su dobili uput da idu u kliniku Miloš i da li se zaista možda neko od njih mogao poslati ovdje u Podgoricu i tu riješiti svoje probleme? Za pacijente koji su upućivani u kliniku Miloš,
nije se mogla pružiti, niti se sad može pružiti usluga u kliničkom centru Crne Gore. Ono što još želim da istaknem jeste, zahvaljujući prije svega naporima Fonda zdravstva Crne Gore i očne klinike kliničkog centra Crne Gore, mi smo uspjeli da za ono za što smo slali jedan dio pacijenata u kliniku Miloš, a to je aplikacija lijeka Avastin ili Lucentis u oko zbog specifičnih oboljenja oka, mi smo, zahvaljujući znači saradnji Fonda zdravstva i kliničkog centra Crne Gore, edukovali naše doktore i sada se to radi u kliničkom centru Crne Gore. Po tom osnovu smo smanjili upućivanje pacijenata u kliniku Miloš sa 1530 pacijenata 2014. godine na 530 pacijenata 2015. godine. To su rezultati koji pokazuju u kom pravcu treba ja da... Ja imam utisak da samo protrčavamo kroz ove teme, a pogledam na sat i vidim da smo već probili predviđeno vrijeme u prvom bloku, moramo na reklame, a onda nastavljamo razgovor, čeka nas još nekoliko izuzetno zanimljivih tema i bojim se da će nam faliti vremena za sve, ali dobro, idemo pa dokle stignemo. Ponovo smo tu, podsjetit ću gost u Živoj istini večeras, dr. Kenan Hrapović, direktor Fonda za zdravstveno osiguranje Crne Gore. Gospodine Hrapoviću, na sajtu fonda imate jednu anketu. U toj anketi samo 41% ispitanika je kazalo da je zadovoljno radom, uslugama fonda. Da li vam u svijetu tog podatka, da li se u svijetu tog podatka možete osjećati kao uspješan direktor fonda? To je anketa koja je pokrenuta prije par godina i isključivo je web anketa. Otprilike se broj onih koji su glasali poklapa sa nekim uobičajenim uzorkom. Nekih nešto malo manje od 1200. 1100 preciznije. 1147. Da. Odgovorilo pacijenata. Dakle, svaka anketa pa i ova nam daje za pravo da koristimo te primjedbe i sugestije građana kako bismo unaprijedili funkcionisanje Fonda zdravstva. Ono što želim da primijetim jeste da jedan broj građana, čak i u značajnijem iznosu, iznosio primjedbe na rad ne funkcionisanje Fonda zdravstva, nego zdravstvenih ustanova, Ministarstva zdravlja itd. itd. Ali to je opet jedan podatak koji nam govori u prilog tome da treba da usavršimo naš i podižemo kvalitet rada na viši nivo. Ono što mi svakako preduzimamo u narednom periodu i preduzećemo jeste da smo već distribuirali po svim filijalama Fonda zdravstva kutije za pritužbe građana i planiramo, već radimo na jednoj široj anketi u narednom periodu da vidimo šta je to i koje su to primjedbe građana kako bi unaprijedili funkcionisanje Fonda zdravstva. Koliko na ovakvu percepciju rada fonda, po vašem mišljenju, možda utiče jedna, ja bih rekao, bojim se, široko rasprostranjena predstava da fond na liječenju u inostranstvu šalje samo privilegovane, samo bolesnike iz odabranih, da ne kažem, moćnih crnogorskih porodica? Pa evo, moram opet da ponovim. Fond zdravstva ne upućuje pacijente za liječenje van Crne Gore. To se radi po predlogu konzilijuma kliničkog centra Crne Gore. Znači, konzilijumi su ti koji određuju na osnovu bolesti i medicinske dokumentacije gdje i kad kojeg pacijenta uputiti na liječenje Crne Gore. A na fondu je da kada dobije takve izvještaje medicinske od strane konzilijuma kliničkog centra, da nađe najoptimalniju bolnicu u smislu kvalitetnog liječenja i najoptimalniju ustanovu u smislu cijene koštanja. Čekaj, zar vi nemate neku komisiju koja se bavite? Naravno, naravno. I je li posljednja riječ te komisije ili svakoga za koga vam dođe prijedlog pošaljete? Veliki je broj onih koji nisu poslati. Ali pa sad dolazimo do tog, do čega smo, što je bilo osnovi pitanja. Da ta selektivnost nije principijelna, nego, ponavljam, vrlo rašireno mišljenje da na kraju liječenje u najboljim klinikama u inostranstvu dobiju ljudi iz odabranih porodica. Iako ja ne volim da ovakve stvari čačkam, jer kad su ljudi bolesni, prema tome bi trebalo imati poštovanje i razumijevanje, ali ovo je neki fenomen koji ne možemo zaobići. I zato vas to pitam. Dakle, komisija za liječenje koja upućuje pacijente na liječenje u inostranstvu Fonda zdravstva odlučuje isključivo po medicinskoj dokumentaciji koju dobije iz kliničkog centra Crne Gore. To je osnov da se pacijent uputi na liječenje. Ostalo je na fondu da obezbijedi, kažem, ustanovu i kvalitetne uslove liječenja i optimalnu cijenu. Sve ostalo je u domenu špekulacija koje zaista ne bih komentarisao. Ali opet tu imamo komentar ministra zdravlja koji kaže da se nepotrebno odliva novac za liječenje u inostranstvu. Čuo sam taj komentar i smatram da je apsolutno netačan.
Dakle, mnogo puta je saopšteno iz Ministarstva zdravlja da se za liječenje osiguranika van Crne Gore troši preko 15 miliona eura. To je netačan podatak. Ja kad sam došao u Fond zdravstva 2010. godine, troškovi za liječenje osiguranika van Crne Gore bili su na nivou od 9 miliona 150 hiljada eura. Znate li podatak koliko je ljudi, recimo, poslano na liječenje u inostranstvo o trošku fonda? Sad ću vam reći. Dakle, 2010. godine trošak za liječenje i upućivanje pacijenata u inostranstvo iznosio je 9 miliona i 150 hiljada eura. 5 godina nakon toga, taj trošak je 9 miliona i 300 hiljada eura. Dakle, za period od 5 godina se trošak povećao u iznosu od nekih 150 hiljada eura. U međuvremenu, uznapredovale su bolesti, veliki broj oboljelih, sve više oboljelih od najtežih bolesti, za koje se upravo upućuju pacijenti van Crne Gore. A podsjetit ću da je u tom periodu, kroz izmjenu zakonskih regulativa, zakona i podzakonskih akata, Fondu zdravstva nametnuto da obezbijedi liječenje i za nove procedure, kao što su transplantacioni program, PET scan, Gamma Knife. Evo podatak, u 2014. godini na transplantacije van Crne Gore poslato je 10 pacijenata, od toga 2 na transplantaciju jetre, a 8 na transplantaciju koštane srži. Jedna transplantacija se kreće u rasponu od 150 do 350 hiljada eura. To je državu Crnu Goru 2014. godine koštalo 1 400 000 eura. Evo i dio odgovora na pitanje odakle se gomilaju troškovi, odnosno dugovi, ne troškovi, nego dugovi. Prošle godine, dakle 2005. godine, na transplantaciju koštane srži van Crne Gore poslato 6 pacijenata. To su ogromni izdaci za državu Crnu Goru. Država mora po ustavu da šalje te pacijente na liječenje, a izvinite, to mora i da se plati. Odnosno da ne, ali meni dalje nije jasno kako je to moglo da se desi, ako se zaista to desilo, da maltene vlada prvi put od novog ministra prije nekoliko mjeseci čuje da je dug Fonda zdravstva 46 miliona i da je nastao u posljednje 3 godine i da je pao s neba pa u rebra na sjednicu vlade. Pa vjerujte, mene je to čudi. Ok, prošli smo tu temu, nemamo vremena da se vraćamo. Nedavno je objavljena ta informacija. Crnogorski sistem zdravstva je izvanredan 35. dakle posljednji na jednoj rang listi koja je objavljena, koja se mjeri iz godine u godinu po Europskom zdravstvenom potrošačkom indeksu. Koji dio odgovornosti za katastrofalan bilans, rezultat, poziciju vi prihvatate na sebe? Detaljno sam pročitao rezultate Europskog zdravstvenog indeksa i naravno kao odgovoran čovjek i kao čovjek koji rukovodi Fondom zdravstva, prihvatam i dio odgovornosti i dio zabrinutosti u sistemu zajedno sa svim drugim, i Ministarstvom zdravlja i zdravstvenim ustanovama za takav podatak. Ono što je bitno da zaista moramo svi da se u narednom periodu potrudimo da toga više ne bude. A evo i ovo da vam saopštim. Dakle, parametre na osnovu kojih je vršeno to istraživanje i podaci koji su traženi od našeg Ministarstva zdravlja, koliko ja imam informaciju, nisu dostavljeni. I sigurno ne bi bili na tom mjestu da smo na vrijeme od strane Ministarstva zdravlja poslali te odgovarajuće upite. Ne znam da li ima potrebe da kažem, ali svake nedjelje naredna emisija i sigurno će biti prilike da u vašoj stolici uskoro bude i ministar zdravlja. Biće zanimljivo čuti kako on gleda na sve ove stvari. No, sad ste vi gosti i moram vas pitati kako da ovo što ste sad rekli, prihvatanje dijela odgovornosti, izražavanje zabrinutosti i tako dalje, ne doživimo kao, oprostite, malo i posipanje pepelom, kad jedan od važnih kriterija od 48 koji su normirani, bodovani, pa smo prošli ovako slavno, ubjedljivo posljednji u Europi, je i dostupnost lijekova, po novome lijekova, po starome, a fond je raskinuo ugovor sa 108 po nekim podacima, 109 po drugim, ugovor sa privatnim apotekama, će su ljudi na recept mogli da dobiju medikamente. Dakle, kako će im sad biti dostupni lijekovi u 44, ako se ne varam, Montefarmove apoteke, a i sa ovih 109 smo bili katastrofa. A već vidim redove puta 3. Ja sam nekoliko puta javno saopštavao da sam bio protiv raskidanja takvog ugovora. A evo zašto. Prvo, zato što je vlada obavezala Fond zdravstva da potpiše ugovor sa privatnim apotekama. Drugo, što je Fond zdravstva realizovao zaključak vlade i u potpunosti realizovao na kvalitetan način projekat
dostupnosti, bolje dostupnosti i snabdjevenosti pacijenata lijekovima na recept u Crnoj Gori. I treće, Fond zdravstva je uložio dodatne napore, ogroman trud i potrošio značajna novčana sredstva. I onda ste raskinuli ugovor. Zašto? To je zanimljivije zašto ste raskinuli nego zašto ste bili protiv. Pa evo da vam kažem još jedan podatak. Dakle, ja sam bio i protiv potpisivanja takvog ugovora kad je naloženo fondu od strane vlade. A znate zašto? Zato što je Fond zdravstva tražio ono što je vlada obavezala neke druge u sistemu, Ministarstvo zdravlja i neke druge institucije, da se donesu maksimalne cijene, da se donesu referentne cijene i u konačnom da se definiše status Montefarma. Koliko znam, ni do dan danas ništa od toga nije u funkciji u crnogorskom zdravstvenom sistemu. I pored svega toga, fond je odigrao veoma značajnu ulogu i uspostavio projekat sa receptom u privatne apoteke. Čekajte, sad kao digresija ne mora da bude, jeste li kad je to profunkcionisalo, shvatili da ste bili u krivu, što ste bili protiv, iako to više nije mnogo bitno? Pa nije moje sad da ocjenjujem, jesam ja bio u krivu ili pravu. Okay, moje je bilo da realizujem odluke vlade. Zašto ste vi bili protiv, a ipak raskinuli ugovor? Ponavljam, ja nisam bio za raskidanje tog ugovora. Okej, okay, to sam shvatio, ali nisam dobio odgovor zašto ste ga raskinuli. Evo ovako. Moje je bilo kao direktora Fonda zdravstva da pripremim jednu detaljnu informaciju o sprovođenju ugovora i sa Montefarmovim apotekama i sa privatnim apotekama. I to je bio predmet rasprave na upravnom odboru Fonda zdravstva. Međutim, predstavnici Ministarstva zdravlja na sjednici upravnog odbora su bili isključivi da Fond zdravstva treba da raskine ugovor isključivo sa privatnim apotekama. Taj odgovor, odnosno odgovor na vaše pitanje, potražite u Ministarstvu zdravlja, ne u Fondu zdravstva. U Ministarstvu zdravlja su na neki način odgovorili na moje nepostavljeno pitanje jer su kazali da ste to uradili vi samostalno, da je to u okviru vaših nadležnosti i da Ministarstvo zdravlja s tim nema nikakve veze. Da vi ne bi govorili ono što su mnogi imali prilike da čuju, što ja znam. Dakle, potpuno zamešateljstvo. Vi tvrdite da ste bili protiv, ali da ste morali da poštujete odluku fonda, je li tako? Upravnog odbora. Upravni odbor kaže da je to urađeno na preporuku Ministarstva zdravlja sa nekog sastanka u septembru i da o tome postoji službena zabilješka. Čak u jednom tekstu postoji i da ima audio snimak. Dakle, pripremio sam se koliko mogu. A vi tvrdite da ste morali da poštujete, dakle, odluku Upravnog odbora i konačno Ministarstvo zdravlja kaže da nema veze s tim nego ste to vi samostalno uradili. Dakle, šta običan smrtnik od mene pa do ljudi o čijoj se koži radi, tu može zaključiti. Kako se snađe? Ponavljam. Postoji li neki papir koji, postoji li ta službena zabilješka? Postoji zapisnik i snimljena sjednica Upravnog odbora Fonda zdravstva gdje su prisustvovali predstavnici Ministarstva zdravlja koji su iznijeli stavove da Upravni odbor zauzme, Fonda zdravstva zauzme stav da se raskine ugovor sa privatnim. Jeste li vi bili obavezni to da uradite? Morate li vi da poslušate ministarstvo? Ja, kao direktor Fonda zdravstva, moram da ispoštujem odluke Upravnog odbora. A mora li Upravni odbor da ispoštuje mišljenje, stav, sugestiju? To ćete morati da pitate predsjednike Upravnog odbora i, kažem opet, Ministarstvo zdravlja Crne Gore. Jeste li vi uopšte imali uporište u zakonu da raskinete taj ugovor? Ili je fond bio obavezan da produži taj ugovor 31. kad istekne ovaj prethodni? Dakle, fond zdravstva, odnosno Upravni odbor Fonda zdravstva je donio odluku da fond potpiše ugovor sa privatnim apotekama na osnovu odluke vlade. I tako je urađeno. Isto tako je Upravni odbor donio preporuku direktoru Fonda zdravstva i odluku da direktor Fonda zdravstva raskine ugovor isključivo sa privatnim apotekama mjesec i po dana prije istaka tog ugovora. Ja sam spitao gdje je uporište u zakonu za takav potez? Za potpisivanje ili za raskid ugovor? Ne znam, to morate pitati Ministarstvo zdravlja. Pa čekaj, vi ste potpisali ugovor, vi ste raskinuli ugovor. Na osnovu odluke Upravnog odbora Fonda zdravstva koju moram da sprovodim u skladu sa zakonom. Zašto ste onda u cijelu priču uvrzli navodni limit od 3 milijona i 600.000 eura, pa je sad za mene ona trilema s početka dodatno uvećana i ne znam šta je bio stvarni razlog odluka Upravnog odbora fonda ili to što je potrošeno tih 3 milijona i 600.000 koji su bili predviđeni za plaćanje privatnim apotekama, pa je onda faktičko stanje da nema para za tu namjenu uzrokovalo raskid ugovora.
ponovit ću, kada je Upravni odbor Fonda zdravstva donio odluku da fond potpiše ugovor sa privatnim apotekama, tada je donešena odluka o rasporedu sredstava. Jedan dio sredstava je opredeljen apotekama Montefarma, a drugi apotekama, privatnim apotekama. Fond zdravstva, odnosno ja i moji saradnici, smo pripremili iscrpnu informaciju, malo prije sam to saopštio, i upoznali i tražili stav Ministarstva zdravlja, jer probijanje limita godišnjeg budžeta se desilo i u Montefarmu u znatno većem iznosu nego što i u privatnim apotekama, a desilo se probijanje i u privatnim apotekama. I mi smo kao... Privatni apotekari kažu da niđe u ugovoru nema ni pomena od te sume, od te brojke 3,6. Ima u odluci o rasporedu sredstava koji je donio Upravni odbor Fonda zdravstva. Ali ona nije dio ugovora sa... Apsolutno nije ni trebalo da bude ugovor. Javni apotekari tvrde da je vladina odluka iz aprila 2014. obavezivala na produženje ugovora, a ne na njegovo skraćenje mjesec dana prije isteka. To dobro tumačenje ili ćemo se opet pozvati na Upravni odbor fonda? Ne, ja razumijem zahtjeve i negodovanje privatnih apotekara. I ono ljudi se osjećaju prevareni i otvoreno kažu da ste ih iskoristili kao bajpas dok ne riješite nestašicu lijekova. Pa da vam kažem, nikad iz Fonda zdravstva nije saopšten nikakav podatak, odnosno saopštenje dato u tom pravcu. Ono što jeste plasirano u medijima iz Ministarstva zdravlja, da se radilo pilot projektu. Apsolutno se nije radilo nikakvom pilot projektu kad je Fond zdravstva uložio značajna sredstva u nabavku softvera, u obuku privatnih apotekara, da se realizuju taj projekat itd. itd. Znači, odluka je donešena u skladu sa odlukom o rasporedu sredstava Upravnog odbora Fonda zdravstva. Potpisali smo ugovor. Nakon toga ugovor je potpisan na period od godinu dana. Je za vas, za fond, ista cijena lijeka koji se uzima na recept bila kod u privatnoj apoteci ili u Montefarmu? Pa da vam kažem, bilo je tu isto zlonamjernih pokušaja plasiranja nekih dezinformacija da je Fond zdravstva plaćao skuplje lijekove privatnim apotekama od državnih apoteka. To je apsolutno netačno. Ono što je tačno jeste da su potpuno isti uslovi bili definisani u ugovoru i sa privatnim apotekama i sa apotekama Montefarma. Cijena lijeka, radna taksa i odgovarajuća marža. Da li mogu da računam da tu zabilješku audio snimak mi nije neophodan, da su predstavnici ministarstva tražili, insistirali da se raskine taj ugovor za neko od narednih emisija kad bude gost neko iz ministarstva, logično ministar, nadam se. Gospodine Šuković, ne samo tu informaciju i taj dokument. Sve dokumente koje postoje u Fondu zdravstva su javni, transparentni i možete dobiti i vi i svi oni koji žele. Ok, još nešto jako zanimljivo prije reklama, samo da se snađem u ovim papirima. Dokle je došla istraga navodne preprodaje na crno lijekova iz državnih apoteka? Fond zdravstva sprovodi kontrolu poslovanja, odnosno izdavanja lijekova na recept. I ja kao odgovoran čovjek institucije koju rukovodim ne bih sad saopštavao neke rezultate koji bi možda demantovali nešto što je saopšteno prethodnih dana u crnogorskoj javnosti. Dajte da to ostavimo kad se završi. Imate li predstavu kako šema funkcioniše? Uopšte nije komplikovana, stvar uopšte nije posljednjih nekoliko dana prvi put dospjela u javnost. Ja se odlično sjećam, mogao je biti oktobar ili čak kraj septembra, nebitno. Slušalci u emisiji Radio Veza su govorili o tome da je bilo više slučajeva da odu kod izabranog ljekara, on pogleda i vidi da je recimo uz neke tabletice koje su im prepisane, odjednom tamo u arhivi, u dokumentaciji i prepisanih 80 skupih Berodual pumpica za astmatičare, svaka je po 40-50 eura. Niti je taj ljekar to prepisao, niti je taj pacijent to uzimao. Ono što mogu danas da kažem jeste da se fond nije ograničio samo na dopise koje je dobio iz Doma zdravlja Podgorica i na ukazane recepte koje smo dobili iz Doma zdravlja Podgorica. Fond je proširio kontrolu sad za sad na 3 mjeseca, pa ćemo vidjeti rezultate te kontrole. Ali kažem, nemojte da prejudiciramo dok ne vidimo rezultate kontrole koji će biti svakako zvanični, dostavljeni i Domu zdravlja Podgorica, i Montefarmu, i Ministarstvu zdravlja. I ono što želim da dodam jeste da je takve slične
i redovne i vanredne kontrole fond radio svih prethodnih godina. I da smo mi slali rezultate tih kontrola i tražili od nadležnih institucija i rukovodilaca tih institucija da ispravljaju te nepravilnosti i naravno svemu obavještavali Ministarstvo zdravlja. Zašto tada niste pokrenuli istragu koja bi dovela do konkretnih počinilaca, razotkrila šemu i davno stavila tačku na to? Sve se nalazi u izveštajima o kontrolama fonda zdravlja. Ok, ako je neko vjernik, pretpostavke nevinosti, ja sam i neću vas vjerati, ali vidim da se već onako govorka, kako se jasno zna, i koje apoteke, i koji ljekar, jel dobro? Ajde da sačekamo rezultate kontrole. Bićemo, ne, nikakav problem. Bićemo strpljivi, sačekat ćemo, a ja očekujem da ćete vi čim stvar bude jasna, čim budete imali šta kažete, s tim izaći pred javnost. Idemo na još jedan blok reklama i u finiš intervju. Još jednom ću ponoviti gost u živoj istini, dr. Kenan Hrapović, direktor Fonda za zdravstveno osiguranje Crne Gore. Gospodine Hrapović, kao čovjek u materiji očekujem da biste mogli da ponudite neko objašnjenje. Zašto su lijekovi ili lijekovi koji se nalaze u slobodnoj prodaji u Crnoj Gori toliko skuplji nego recimo u Srbiji? Mislite na lijekove koji nisu na listi? Upravo na njih. Pa u Srbiji se lijekovi nabavljaju po metodologiji maksimalnih i referentnih cijena, što u Crnoj Gori, rekao sam malo prije, nije slučaj. Drugo, u Srbiji kao mnogo... Još kad bih ja razumio šta je suština toga, a nadam se da ljudi koji nas gledaju to bolje znaju od mene. Ukoliko imamo vremena, ja ću vam zaista pojasniti. Možete u minut? Probat ću. Ajde u minut i po. Dakle, definišu se referentne cijene. Uzmu se cijene lijekova iz tri referentne zemlje, u ovom slučaju to je recimo Srbija, za nas bi bila Srbija, Slovenija i Hrvatska. I nakon toga Fond zdravstva određuje maksimalnu cijenu po kojoj može da plati dobavljačima u Crnoj Gori. Taj projekat nije zaživio, ne znam zašto. U međuvremenu se radi nova lista lijekova u Crnoj Gori. Listu lijekova bi po meni, i to stalno saopštavam, trebao da radi onaj ko plaća lijekove, a to je Fond zdravstva. Nažalost, kod nas to radi Ministarstvo zdravlja. I koliko imam informaciju, novu listu lijekova u Crnoj Gori rade konsultanti iz Srbije, koji su, također po mojim informacijama, radili reformu farmaceutskog sektora u Srbiji. I koliko također imam informaciju, ta reforma se nije baš pokazala uspješno. Ali šta je tu je? Da se vratimo na ovo vaše pitanje. Ovo je za lid u izvodima iz ove emisije. Dakle, da se vratimo na vaše pitanje, da pokušam dati odgovor. Srbija kao mnogo ljudnija zemlja od nas nabavlja mnogo veće količine lijekova i u skladu sa tim i nekom osnovnom ekonomskom, financijskom logikom kada se nabavlja neka kad količina... Kad kupujete na više, daj, taj smo odgovor dobili tada. Ali može li to biti objašnjenje za sljedeće, ja bih rekao, ipak teško objašnjive nesrazmire? Izvinjavam se ako pobrkam naziv nekog lijeka, nisam baš u materiji, ali mislim da će pitanje biti logično. Lijek Diovan 80 košta u Podgorici 18,5 eura. Vazakor 80 piše hemijski sastav. Potpuno isti lijek. Različito ime, hemijski sastav, potpuno isti. Košta 9 eura i 30 centi. U Beogradu, dakle, Valzakor od 160 košta 338,57 dinara, u prevodu na eure 2 eura i 80 centi. Dakle, Valzakor 160, duplo jači od Diovana 80, košta, koliko to dođe, skoro 9 puta jeftinije. 2,80 naprema 18,50, a 4 puta od ovog duplo slabijeg kod nas, Valzakora. Znači, ovdje je Valzakor 80, 9,30, a Valzakor 160, 2,80 u Beogradu. Pa da vam kažem da je razlika u broju stanovnika kao između Kine i Crne Gore, pa mnogo je. Slažem se, apsolutno. Nisam saglasan sa takvim disproporcijama u cijenama lijekova, ali evo, vi ste sami rekli da se radi o lijekovima koji nisu na listi, odnosno koje privatne veledrogeri u Crnoj Gori nabavljaju za svoje potrebe. U svakom slučaju, smatram da bi trebalo izvršiti kontrolu tih cijena. Pa sad ovo. Ako čuju naši slušalci, imamo oluju. Lerkanil 10 u Podgorici je koštao 15 eura. Sad ga prodaju između
7,45 € i 8,40 € jer mu je rok trajanja do aprila ove godine. Čak za jednu kupljenu daju gratis jednu ili dvije, da ga se oslobode što prije. U Beogradu taj isti lijek s rokom trajanja do decembra 2017. košta 758,31 dinar ili 6,30 €. Dakle, više nego dvostruko jeftinije. Smatram da bi te podatke trebali uputiti inspekcijskim službama. Da, pa evo, neka računaju da smo uputili. Slažem se. Mislim da će se onaj prvi dio relativno dopasti privatnim apotekama, a zbog ovoga dijela pretpostavljam da će da me mrze, ali i za jedno i za drugo. Tako je. Nijesam pretjerano zainteresovan. Prexanor, neću dugo. U Podgorici košta 18 €, u Beogradu 9 €. Plavix, 18 €, u Srbiji oko 5, tako dalje. Oni u redu. Slažem se. Ako postoji nešto što je stvarno neprihvatljivo, to je da nečiju bolest ljudi koriste da bi zaradili više novca nego što je, ajde kažem, normalno. Ako postoji nešto što je neshvatljivo, nepojmljivo i neprihvatljivo, to je upravo to što ste rekli, da neko nečiju bolest ili takvu nevolju koristi za zaradu, ekstremne zarade. Zato slažem se i podržavam da se to uputi inspekcijskim organima koji će utvrditi zašto je to tako. Dva pitanja za kraj. Ovo bi već mogli liči na politiku. Da li ima osnovu u govorkanjima da ovo, pa skoro, medijsko ratovanje na relaciji direktor fonda, ministar zdravlja, ima i neku predistoriju? Gledajte me kao da ne znate šta vas pitam, siguran sam da znate. Pa da vam kažem, ja apsolutno shvatam i razumijem napore resornog ministra da učini sistem boljim, naprednijim, savremenijim. I u tom smislu ponovio sam, odnosno rekao sam, a sad ponavljam, da Fond zdravstva svim svojim kapacitetima stoji na usluzi i apsolutno ispunjava sve one zahtjeve koji su pred njega postavljene od strane resornog ministarstva. Kad sam rekao da ovo možda liči na politiku, nije sam očekivao tako diplomatski. Nije ovo politika, ovo su suštinske stvari. Niti odgovor na ono što sam vas pitao, naravno. I evo, daću vam odgovor. Znači, jedna od konstantnih kritika od strane resornog ministarstva i ministra jeste da fond ne vrši kontrole zdravstvenih ustanova i ne sprovodi sankcije prema njima. Evo, ja ću podsjetiti da smo mi imali korektnu saradnju i dok je sadašnji ministar bio direktor jedne bolnice. Bolnice Meljine. Bolnice Meljine, jeste. I ja u tim našim relacijama i kontaktima imali smo nekih i nesporazuma i nesuglasica, čak i ljutnje od strane tadašnjeg direktora bolnice, u smislu kada je fond vršio kontrole poslovanja iz ugovora koji je bolnica Meljine imala sa Fondom zdravstva. Recimo samo 2010. godine. Fond zdravstva je utvrdio oko 100.000 € neopravdano fakturisanih usluga od strane bolnice Meljine Fondu zdravstva. Ja razumijem tadašnje... Postoje ti papiri i dostupni su? Apsolutno. Da sve postoje. Izvještaj, dokazi, nalazi, kontrole. Ja razumijem i tadašnju ljutnju ministra zdravlja. Zašto je to tako? Pa razumijem i njegove zahtjeve da prema meni da me on sačuva od mojih saradnika, od mojih kontrolora. Pa razumijem i njegovo ljutnju u smislu da su to neznaveni metodi kontrole i pritisaka na opštu bolnicu Meljine. Ali, dozvolite, Fond zdravstva je samo radio u skladu sa zakonom. Pa ja razumijem i zahtjeve ministra zdravlja kada je tražio medijaciju u konkretnom slučaju od strane tadašnjeg ministra zdravlja. Pa dozvolit ćete da i tadašnji ministar zdravlja potvrdio sve nalaze kontrole koje je vršio Fond zdravstva. Ali to su takve situacije gdje Fond zdravstva isključivo radi u skladu sa zakonom. I ne samo u bolnici Meljine, nego u svim institucijama sa kojima ima potpisan ugovor. I vjerujte da sam ubijeđen. Ubijeđen sam da je tadašnji direktor bolnice, sadašnji ministar, bio zadovoljan što je fond samo u prvoj godini kontrole našao 100.000 neopravdanih usluga. I da je na osnovu toga i na osnovu instrukcija koje je dobio od Fonda zdravstva i pisanih i usmenih, nadam se da je unapredio poslovanje svoje institucije. Dalje, ako dozvolite. U pola minuta. Samo kratko. Dakle, optužbe na račun Fonda zdravstva da smo nekooperativni, da ne funkcionišemo, da ne sarađujemo, su tipa da Fond zdravstva uvrsti u registar lijekova, recimo neke antibiotike, i pošalje se spisak. I Fond zdravstva utvrdi da to uopšte nisu antibiotici.
I znate, mi to odgovorimo ministru i hoćemo da kažemo na jedan nedostatak, ajde ne mogu reći znanja. Možda je bio lapsus samo. Možda je bio lapsus, ali lapsus se ponavlja iz dana u dan. Da fond zdravstva vrši izmjene indikacija lijekova. To je nadležnost ministarstva zdravlja. I mi odgovorimo da je to nadležnost ministarstva zdravlja. Da fond zdravstva mijenja radno vrijeme, što nije nadležnost ministarstva zdravlja. I mnogo takvih zahtjeva. Pazite, vremena izvidite, ako su ti zahtjevi zasnovani na nekoj ličnoj sujeti pojedinaca u ministarstvu zdravlja, a traži se kao zakonitost, odnosno nezakonitost, i razlozi da ja smjenjujem svoje najbliže saradnike, dozvolit ćete da ja ne mogu da postupim po ličnim sujetama pojedinaca iz ministarstva zdravlja, nego isključivo po zakonu. Kad smo kod smjena, gospodine Hrapoviću, u martu 2010. ste došli na čelu fonda, kako gledate na prognoze da biste u martu ove godine mogli da počnete da tražite novo radno mjesto? Pa evo da vam kažem, što se tiče mog rada i rada mojih saradnika, cijelo ovo vrijeme mog funkcionisanja u Fondu zdravstva, dok sam na čelu direktora, kao direktor Fonda zdravstva, Fond zdravstva je kontrolisan od nadležnih državnih institucija. 2010. 2011. 2012. godine u sklopu revizije državnog budžeta kontrolisani su i financijski izvještaj i poslovanje Fonda zdravstva. Rezultati tih revizija ne ukazuju da je Fond zdravstva radio suprotno zakonu. 2014. godine u Fond zdravstva je došao glavni republički inspektor za kontrolu postupaka javnih nabavki. Znate koji su rezultati te kontrole? Da je Fond zdravstva radio sve u skladu sa zakonom. To smo čuli, to vas ja nisam ni pitao za rezultate. Pitao sam vas šta mislite o šuškanjima da biste na šestu godišnjicu dolaska na čelo fonda mogli da promijenite radno mjesto. Samo da završim, ako dozvolite. Hajde završite, nije problem. U Fondu zdravstva je boravila Upravna inspekcija Ministarstva unutrašnjih poslova. U Fondu zdravstva, pomenuo sam, je boravio i budžetski glavni inspektor za budžet Ministarstva financija. Sve relevantne institucije koje su dolazile u kontrolu Fonda zdravstva su utvrdile da Fond zdravstva radi u skladu sa zakonom. Međutim, ministar je otišao korak dalje. Pred sam kraj prošle godine je usvojio amandmane sa nekim grupicama ili grupacijama u kome se kaže na postojeći zakon da u buduće direktora fonda bira ministar u saglasnost vlade. A ne kao što je bilo do tada, da se direktor Fonda zdravstva bira javnim konkursom uz program rada i bira ga upravni odbor Fonda zdravstva. Dakle, i to je opticaj, vidjet ćemo šta će biti. Vidjet ćemo šta će biti, predlažem da dok ovaj pitanje je već bilo, moglo da zvuči maliciozno, a ovo što sam zaustio da kažem dodatno, u stvari samo bezazljena šala, htio sam da kažem, dok se još tu vidio sam na vašem sajtu je statut iz 2005. koji govori o republičkom fondu, mogli biste ga pripodobiti aktualno i ustavno. Radimo na tome. Radimo okay. Na tome. Hvala vam što ste bili gost u Živoj istini. Hvala vam. Poštovani gledalcima, hvala na pažnji. Prijatno veče. Vidimo se naredne nedelje. Bojim se da bi se opet mogli baviti nekim političkim temama, ali o tom potom. Vidjet ćemo šta će aktuelnim i važnim od ostaloga učiniti naredna sedmica. Laku noć, a sutra u nove radne pobjede. To je to.